Posetioci će tokom dva dana trajanja festivala moći da vide predstavljanje 15 fakulteta i isto toliko srednjih škola, zatim i 8 naučnih institucija koji promovišu nauku i nova naučna dostignuća. Da uživaju malo u ukrasu ovog festivala, da nacrtaju neki strip, da nacrtaju grafit, da možda zaigraju sa plesnom školom, da čuju gudački kvartet, prosto da uživaju ova dva dana u tom sklopu nauke, obrazovanja i umetnosti. Članovi NOW tima, koji su najzaslužniji za organizaciju festivala, njime žele da postignu viši stepen obaveštenosti učenika o svojim budućim školama. I samim tim da podignemo nivo naučne svesti među tom decom koje će kasnije, nadam se, jednog dana i da rade u ovakvim institucijama. U holu Visoke medicinske škole predstavljeni su veoma zanimljivi naučni eksperimenti, naučne postavke i radionice domaćih naučnih institucija. Osnovci su bili najbrojniji na festivalu i prvo što su primetili gotovo na samom ulazu je maglev voz, odnosno voz koji levetira. Predstavila ga je Katarina Vuković iz Centra za promociju nauke iz Beograda. Taj voz radi na principu superprovodnika, znači to su specijalni materijali koje kada mi ohladimo na jako nisku temperaturu, oni mogu da levitiraju, odnosno da se kreću po magnetnom polju. Mi imamo magnetne šine i mi ne vidimo to magnetno polje koje u stvari taj voz osjeća kao jednu čvrstu stazu. Tako da nama izgleda kao da on levitira, a on se u stvari kreće po magnetnom polju. Pogađate, ovakvih vozova pun je Japan, ali ih ima još u pokojoj državi, pa i u Evropi. Postoje na sličnom principu u Japanu, Nemačkoj i sada se razvijaju i u Americi. To su oni brzi vozovi koji postižu velike brzine. Krećući se festivalom, naišli smo na još jednu postavku. Prirodnjački centar iz Svilajnca je regionu predstavio deo eksponata iz Prirodnjačkog centra, podeljen u 4 celine. Prva celina predstavlja minerale, karakteristične minerale za Srbiju i za neke druge zemlje u svetu. Zatim tu je deo minerala, deo stena koji takođe posjedujemo. Zatim fosili, karakteristični fosili dinosaurusa koji je naša ekspedicija imala priliku da iskopava u američkoj državi Wyoming prošle godine. Četvrti segment predstavljaju ove replike dinosaurusa, znači to su dva skeleta, glava torvosaurusa i kompletan skelet dinonikusa kao i model dinonikusa u živom obliku. Pošto je Nikola rekao da je ovo samo deo postavke, red je da saznamo šta se sve može videti u Prirodnjačkom centru u Svilajncu. Naravno, sve ove zbirke i minerala i stene i fosila su mnogo veće. Ovo je samo jedan mali deo. Inače, sada u toku u Prirodnjačkom centru je opremanje Prirodnjačkog centra. U toku je izrada 9 različitih izložbi. Sve izložbe bit će na temu, znači, prirodnjačkih nauka, pre svega geologije, biologije i paleontologije. Na NOW festivalu u Hali Jada naišli smo na dve škole iz Paraćinske opštine koje su se predstavile osnovcima. Direktorka ekonomsko-trgovinske škole Vera Pajić kaže da su ciljna grupa škole u Paraćinu upravo deca iz Ćuprije, a u ovom momentu ih na svim smerovima ima oko 70. Nadamo se da će na ovaj način, sa ovim predstavljanjem, da privučemo pažnju još većem broju učenika. Upravo je naš osnovni cilj taj da što više osnovaca dođe i upiše neki od naših obrazovnih profila. U ekonomsko-trgovinskoj školi u Paraćinu ove godine, kao i obično, može se izabrati smer ekonomski tehničar, finansijski administrator, komercijalista, ali i po prvi put smer poslovni administrator, dodaje Vera Pajić, direktor ekonomsko-trgovinske škole u Paraćinu. Svoj prostor je dobila i mašinsko-elektrotehnička škola. Aleksandra Đorđević, direktor, smatra da je festival veoma dobra ideja, s obzirom na to da naše škole predstavljaju svoje obrazovne profile. Ovde je na jednom mestu sakupljeno sve iz našeg okruga, da kažem, sve srednje škole, pa i visoke škole i fakulteti, tako da mislim da je ovo zgodna prilika da se i osnovci i srednjoškolci informišu o daljem školovanju. Mašinsko-elektrotehnička škola se u Ćupriji predstavila sa nekim starim i po nekim novim profilima. Ove godine imamo jedan novi smer na područje rada, praktično to je područje rada geodezije i građevinarstvo, a obrazovni profil je geodetski tehničar geometar, tako da očekujemo, pošto tog profila nema zaista u okrugu,
u širem krugu, znači oko Paraćina. Očekujem učenike ne samo iz naše opštine, nego i susednih opština. Visokoškolska ustanova koja blisko sarađuje sa Mašinsko-elektrotehničkom školom je Visoka tehnička škola iz Novog Sada, koja postoji više od 50 godina. Pretprošle godine smo akreditovali svoje odeljenje u Mašinsko-elektrotehničkoj školi u Paraćinu. Akreditovali smo 4 studijska programa. To su smerovi multimedija, elektronsko poslovanje, informacione tehnologije i smerovi zaštite. Tako da vaši sugrađani ne moraju putovati u druge centre, mogu ostati kući i po povoljnim uslovima studirati u našoj školi. Organizator festivala je No Team, regionalni tim podrške za obrazovanje, nauku i umetnost, koji čine profesori raznih profila iz više škola u Ćupriji, Jagodini i Svilencu. I u ovim teškim vremenima nije čudno da država zakine oko podrške mladim stručnjacima ili njihovim naučnim dostignućima, ali pored toga našlo se vremena, ali i para, da No Fest bude održan. Država u kojoj živimo je siromašna država, vremena su krizna, ali ipak dokle god postoji entuzijazma i dokle god postoje ljudi koji su eto prosto voljni da ulože, a da nemaju materijalnu dobit od toga u što su uložili, nadam se da ovakvi festivali mogu da žive i treba da žive. Regionalni festival nauke, obrazovanja i umetnosti No Fest je otvoren u Ćupriji u četvrtak 25. aprila i trajeće još u petak. Ulaz je besplatan za sve posetioce, a festival će biti otvoren između 10 i 17 časova.